Direktorka kliničkog centra Ljiljana Radulović priznala je da i dalje plaćaju ulje duplo skuplje nego što je u prodavnicama. Plaćamo ulje po ceni koju smo napravili na godišnjem tenderu od prošle godine. Kolika je to cijena? 2,8 eura po litri ulja. U ovom trenutku se i priprema tender ovogodišnji, pa ćemo vidjeti ko će biti konkurenti, koja će biti cena ovogodišnja nabavke ulja. Iz Sindikata slobodnih radnika kliničkog centra, koji je nedavno podnio krivičnu prijavu specijalnom tužilaštvu protiv više osoba iz kliničkog zbog sumnje u malverzaciju u javnim nabavkama, uzvraćaju da litar ulja nije 2,80, već sa PDV-om 3 eura i 4 centa. Veletrč kao dobavljač, on je sebe zaštitio maksimalnom fiksnom cijenom od 3 eura 4 centa. Bez obzira na kretanje cijena ulja na tržištu. Dok naša tenderska komisija nije zaštitila interes kliničkog centra da stavi određenu klauzulu i oni su mogli da stave da je ulje 5 eura i da to važi da to plaćamo čitavu godinu. Moguće da dođe do nekih korekcija od tog trenutka do danas? Mi moramo da ispoštujemo sve ugovore. Evo, reći ću vam da smo prošle godine, s obzirom da je bio rat u Ukrajini, imali cenu recimo tabaka papira od 7 eura. Evo, još skandaloznijih ja mogu da vam iznesem stvari. Iz kliničkog centra ponavljaju da ih je u novembru kontrolisala inspekcija za javne nabavke i utvrdila da je sve u redu. Radulović ide dalje i najavljuje tužbe protiv sindikalaca. Planiram da podnesem recimo možda tužbe protiv onih koji su uznemirili javnost lažnim dojavama. Sindikalci uzvraćaju da će ih sa zadovoljstvom sačekati. Ne shvata da je ona javni funkcioner države, da je nju država tu postavila da štiti interes države u kliničkom centru i mora da ima taj stepen, da kažem, visok stepen tolerancije na kritike. Na kraju, sindikalci poručuju da je ovo stvar principa, a Radulović da se digla buka oko 600 eura. Razlika za ova dva mjeseca je negdje mjesečno, za ovu ukupnu količinu je negdje oko 600 eura. Pričamo o 150 kg šećera i o 125 litara ulja. A iz sindikata od 400 članova ističu da su osnovani da štite prava zaposlenih i ukazuju na kršenje javnog interesa i sve anomalije, što će i dalje raditi.